Uvaženi gosti, kolege i prijatelji, danas obilježavamo zatvaranje Terenske kancelarije u Trebinju Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju. Kancelarija je otvorena u junu 1996. godine, a službenici OEBS-a od tada su bili u bliskom i u direktnom kontaktu sa svima vama i sa vašim mnogobrojnim prethodnicima. Zajedno smo se trudili da izgradimo snažno i trajno partnerstvo i usmjerimo istočnu Hercegovinu kao i cijelu Bosnu i Hercegovinu prema demokratskoj, stabilnoj i mirnoj budućnosti. Dozvolite mi da istaknem da zatvaranje kancelarije ne znači završetak saradnje između vas i naše misije. Mi ćemo nastaviti intenzivno raditi u istočnoj Hercegovini, a te aktivnosti će se voditi iz naših kancelarija u Mostaru i u Foči, u kojima će raditi i nekih od naših sadašnjih saradnika iz Trebinjske kancelarije. Nemoguće bi bilo nabrojati sve rezultate koje smo zajednički postigli tokom proteklih godina, no dozvolite mi da se osvrnem samo na neke od njih. U proteklih 20 godina ostvaren je ohrabrujući napredak, uključujući te povećanje obima prekogranične saradnje sa Crnom Gorom i Hrvatskom, koje doprinosi društvenom, političkom i ekonomskom razvoju regije. Međutim, regija ne može ići naprijed bez rješavanja problema iz prošlosti. Rješavanje problema masovnog naseljavanja u ljudi za vrijeme i nakon sukoba propisano je odredbama aneks 7 Daytonskog mirovnog sporazuma koji se garantuje pravo svim građanima BiH raseljenim tokom rata da se vrate svojim kućama. Ni najosnovnije odredbe ovog aneksa ne bi mogle biti realizirane bez rješavanja imovinskih pitanja. Iz tog razloga osmišljen je plan za implementaciju imovinskih zakona kako bi se stvorili uslovi za poštivanje imovinskih prava i omogućilo svakoj osobi u Bosni i Hercegovini da ostvari svoje prava bez obzira na političke okolnosti. Procesuiranje velikog broja nagomilanih predmeta ratnih zločina u Bosni i Hercegovini također je nezaobilazno u procesu rješavanja problema iz prošlosti. Okružno tužilaštvo u Trebinju učestvuje u realizaciji projekta za procesiranje predmeta ratnih zločina, te u tu svrhu prima pomoć u financijskim i ljudskim resursima kroz sredstva iz IPA fondova Evropske unije. Rezultati su već vidljivi i uvjereni smo da će se broj nagomilanih predmeta nastaviti smanjivati. Još jedno područje iz posebnog interesa jeste jačanje demokratije koje potiče uključenost svih strana. Cilj foruma za politiku i kulturu u istočnoj Hercegovini, koji je trenutno u toku, jeste da se uključe razni akteri i zajednice u stvaranje mehanizma promocije političke kulture u sklopu demokratije koje potiče uključenost svih strana kao osnove za jačanje stabilnosti i pomirenja. Današnje aktivnosti na polju demokratije koji potiče što veću uključenost predstavljaju nastavak ranijih uspjeha na polju lokalne uprave kao što su projekat reforme opštinske uprave s provedenom periodu između 2005. i 2008. godine koji je pomagao opštinama da postignu poboljšanja u oblasti rukovođenja stručnim kadrom i upravljanja javnim financijama. Projekat ugovor također sproveden u periodu između 2005. i 2008. godine pomagao je u jačanju veze između građana i opština zasnovanih na principu da efikasna i djelotvorna lokalna uprava zahtjeva zajednički rad i saradnju građana i opština. Inicijativa pod nazivom Lokalno je primarno imala je za cilj da ojača kapacitete građana u pozivanju opština na odgovornost za svoj rad i u poduzimanju aktivnosti u korist svojih zajednica. Na polju obrazovanja, indeks inkluzije pomagao je u stvaranju inkluzivnije i tolerantnije školske atmosfere, pristupačne i spremne za odgovore na potrebe i prava svih učenika, kreira na osnovu jednakog doprinosa nastavnika, učenika, roditelja i mjesnih zajednica. Dozvolite mi, molim vas, da se ovdje zaustavim i ponovim najvažniju poruku današnjeg događaja. Zatvaranje
ove kancelarije, naše terenske kancelarije u Trebinju, nikako ne predstavlja kraj naših aktivnosti u ovom području, već početak aktivnosti iz naših baza u Mostaru i u Foči. I na kraju, želim da se zahvalim svakom od vas pojedinačno, osoblju misije, našim dragim kolegama ovdje u Trebinju, partnerima, prijateljima, na posvećenosti i predanosti aktivnostima na upređenju Istočne Hercegovine i života njenih građana. Radujem se što ću nastaviti da radim sa vama u narednim godinama. Hvala vam.